Energija prirode, obala snova i ova sunčana rijeka koja je stvarno sunčana i u mjesecu novembru dovodi ove naše šahiste, boga mi već evo 7 punih godina održava se ovaj turnir naš posvećen mom i njegovom dragom prijatelju Božidaru Kićeviću Kići. Uspjeli smo da ga održimo 7 godina, vrlo uspješno. Božidar, naša legenda, koji je uspeo, na moj predlog je dobio i ulicu u gradu Loznici, pa sam posebno ponosan. A obavezao me zato što u javnim nastupima 3 ili 4 puta je rekao da sam ja njegov najbolji prijatelj svih vremena. Ja sam morao to da ispoštujem i zahvaljujući tome, evo turniru. Pored mene je moj prijatelj, profesor Miroljub Merdović, koji je direktor turnira već 7 godina. Zajedno smo počeli, pa ćemo gurati dok ne stignemo. Hoćemo, nad Boga. Evo tu se nalazim u ovom predivnom sportsko-turističkom ambijentu gdje priroda je podarila sve ono najljepše što može uz rijeku Drinu koja je najljepša rijeka u Evropi. Tu smo u ovom prekrasnom ambijentu, evo 7. put održavamo memorijalni turnir Božidar Boža Kićević. Ja sam direktor tog turnira. Ove godine učešće je uzelo preko 60 takmičara iz 7 federacija. Ponosni smo na to, tako da očekujemo i svake godine da će, zahvaljujući razumevanju našeg domaćina Zorana Mirkovića i etno selo Sunčana Reka, da će svake godine ovaj turnir biti veoma, veoma uspješan i više takmičara će biti prisutno. To sam više nego siguran. Tako i ove godine smještaj uslovi za igru fenomenalni, tako da šahisti mogu samo da uživaju. Ali evo, profesore, počeli smo mi našu partiju, a nismo završili. Ja sam u boljoj poziciji, pa profesor hoće da uhvati klijentu. A vidjet ćemo, dobro, ajde da sednemo da mi ovo završimo. Ajde. To neki veliki šahista, ti vjerovati? Da, jeste, ja sam na potezu, je tako? Šaknu se. Moj prijatelju. Šak, profesore, mati. Hvala, profesore, pa dobro. Ovo je jedinstvena prilika, bit će revanša. Biće revanš dogodine. Pa kako nije direktor turnira profesor Merdović, jedan ugled predsjednik šahovskog kluba Šabac. Eto, ovog puta je pošao kao broz po trnju. Dogodine će biti bolje sreće, nadamo se. Malo sam se opustio, priznajem, ali dobro.